Zdravo dragi trgovci i investitori. Mi smo u kontaktu sa vama Giro Markets. Počnimo sa nekim sažetim informacijama o kompaniji. Ako je potrebno, video je moguće pauzirati. Možete detaljno pogledati svaki indikator korporacije koja se proučava. Sada ćemo analizirati trenutne pokazatelje učinka kompanije. New e-commerce, Inc. ticker, NIGI. Pregled je napravljen na osnovu aktualnih informacija od 30. jula 2025. Prema klasifikaciji Giro Markets korporacija New e-commerce Inc. pripada pod kategoriji Delivery. U procjeni učestvuje 38 kompanija. Pogledat ćemo odluke o nalozima na kraju ovog videa. Ukupan rezultat kompanije je sljedeći: -4,5 od 10 bodova. Prosječna ocjena za podkategoriju je 2,5 poena. Ako posmatrate šire, u okviru berze u cjelini, možemo vidjeti da je prosječna ocjena za celokupnu američku berzu 1,7 poena. Protiv minus rejtinga -4,5 poena za kompaniju New e-commerce Inc. Upoređivanjem kretanja cijena akcija preduzeća New e-commerce Inc. i akcije podkategorije, vidimo da preko 12 mjeseci akcije New e-commerce Inc. pokazao dinamiku od 230,4%. Naspram dinamike cena za podkategoriju od 49,7%. Tržišna kapitalizacija preduzeća New e-commerce Inc. iznosi 1,09 milijardi dolara, a kapitalizacija podkategorije je 784 milijarde dolara. Knjigovodstvena vrednost kompanije je procijenjena na 0 milijardi dolara, sa kapitalizacijom podkategorije od 247 milijardi dolara. Uporedivši udeo tržišne i bilansne kapitalizacije, vidimo sljedeće. Zauzeti deo New e-commerce Inc. u podkategoriji pri procjeni berzanske kapitalizacije iznosi 1,39%. Knjigovodstvena vrednost je 0%. Ocjena učešća organizacije u tržišnoj i bilansnoj kapitalizaciji podkategorije loše -1 bod. Preduzeće nema dužničkih obaveza. Rating kompanije veoma dobar -2 boda. Odnos cene akcija kompanije i dobiti je 0. Prosjek za podkategoriju je 19,5. Ocjena odnosa tržišne vrednosti i dobiti u poređenju sa preduzećima u podkategoriji veoma loše -2 boda. Profit za posljednjih 12 mjeseci bio je 0 miliona dolara. Projektovani profiti za narednih 12 mjeseci nisu poznati. Procjena indikatora očekivane buduće dobiti u poređenju sa podkategorijom loše -1 bod. Odnos vrednosti preduzeća i prihoda je 0. Prosjek za podkategoriju je 1,7. Ocjena odnosa kursne cijene i prihoda u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji loše -1 bod. Prihod za posljednjih 12 mjeseci bio je 0 miliona dolara. Budući prihodi za narednih 12 mjeseci nisu poznati. Procjena očekivanih budućih prodajnih cifara u poređenju sa ciframa u podkategoriji loše -1 bod. Marginalnost je 0%, sa prosjekom od 8,6% u podkategoriji. Ocjena rentabilnosti prodaje u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji prolazno -5 poena. Učešće preduzeća po broju zaposlenih u podkategoriji iznosi 0,76%. Ovo je 83% manje od tržišne kapitalizacije. Iznos tržišnog kapitala po zaposlenom u kompaniji je 0.000 dolara, dok je za podkategoriju 782.000 dolara. Procjena visine tržišnog kapitala po zaposlenom u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji prolazan 0 bodova. Iznos dobiti po zaposlenom je 0.000 dolara.
Prosek u podkategoriji je 40,1 hiljada dolara. Procena dobiti po pojedinom zaposlenom preduzeća u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji prolazan 0 bodova. Prodaja kompanije po zaposlenom je 0,000 dolara. U podkategoriji 468.000 dolara. Ocena prodaje po zaposlenom u poređenju sa preduzećima u podkategoriji prolazan -0 bodova. Obim prodajnih transakcija 1,8% sa prosekom za podkategoriju 2%. Tehnički indikator RSE14 pokazuje nivo od 74% za kompaniju New E-commerce Inc. Za podkategoriju ovaj nivo je približno 55%. Trenutna cena akcija kompanije je približno 56,2 dolara. Konsenzus ciljna cena za akcije kompanije je približno 60,01 dolara. Pogledajmo tabelu porudžbina koja je dostupna svima -link u zakačenom komentaru. Tabela narudžbi sadrži apsolutno sve odluke koje je ove sezone doneo informaciono-referentni sistem Go Markets. Pristup tabeli porudžbina je slobodan i otvoren -link u zakačenom komentaru. Na osnovu rezultata procene New E-commerce Inc. Informacioni i referentni sistem za procenu zaliha Go Markets donosi se sljedeća odluka. Otvoreni nalog za prodaju po cijeni od 56,19 dolara po akciji. Nalog je otvoren jer kompanija ima relativno nizak rating i dinamiku cena. Ocjenjivanje organizacije vršeno je na osnovu kriterijuma ocjenjivanja Akimskog indeksa. Take profit je postavljen na 4,7. Stop gubitak je postavljen na 111,91. U slučaju da nalog nije zatvoren uzimanjem profita ili stop gubitkom. U ovom slučaju, redosled se automatski fiksira na kraju sesije 29. avgusta 2025. Ili posljednjeg trgovačkog dana pre ovog datuma. Ticker URL- postaće glavni nalog za kupovinu. Video za glavnu narudžbu je već objavljen na ovom kanalu. Kada je jedan od naloga zatvoren -glavni ili balansni. Suprotni nalog se zatvara po konačnoj ceni. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video i što ste koristili informacioni i referentni sistem iz Go Markets.